povodom velikog praznika Hristovog rođena, svim građanima Srbije i Republike Srpske upućujem srdačne čestitke i želim da Božić povedu u miru i ljubavi, okruženim dobrom voljom. Moja porodica i ja želimo vam svima uspešnu i blagoslavnu novu godinu i uspeh u svakom delu, po svečnom opštom dobru i napretku, ličnoj i zajedničkoj sreći i ljudskom uspehu. Mir Bože, Hristos se rodi.